Zvezde, inače državljanstvo Crne Gore. Kao zvezdin igrač igrao je za Spartak Grbalj, ponovno Spartak Zlatibor vodi sada za OFK Beograd. Trajković je ispratio loptu i ona pripada golmanu Supiću. Ovo je treći meč fudbalera Vojvodine na svom stadionu. U prethodna 4 boda sa Radničkim 1-1, sa Novim Pazarom 3-0. Bojović pa Stevanović, lopta ka Merebašviliju. Stevanović, ova lopta bila upućena Abubakaru, do njega je stigla 1-1, Abubakar u svom stilu. Bojović, sve je u fudbalskom rezonu načinio Abubakar i Bojović, mora se priznati, reagovao odlično, ali golman Milan Lukač bio je na svom mestu, bio je budan, shvatio je nameru igrača u crveno-belom i na vreme reagovao. Ađuru, Pavlović, Abubakar pa Ađuru, Nigerijac i Kamerunac u ekipi Vojvodine, ovo je i Gruzijac Merebašvili. Stevanović pa Vuličević. Ađuru pa Abubakar. Pritisak sada fudbalera Vojvodine. Lopta je uglavnom tu na ivici 16-terca beogradskog tima. Merebašvili. Vuličević je čekao loptu, a Vuličević pokušao sam. Izvinite, Merebašvili pokušao sam. I poslednja izmena u ekipi OFK Beograda. U igru će Tamaš Takač. Tamaš Takač umesto Purovića, dakle u špicu beogradskog tima, umesto najisturenijeg igrača Milana Purovića, na to mesto najisturenijeg sada će Tamaš Takač. 20 mu je godina, stigao je iz Mađarske u julu mesecu prošle godine, dakle već neki 15 meseci, 16, iz mesta Kozar Mislenj, stigao je u OFK Beograd. Podjednako dobro igra s obe noge, visoke 195 metara, centimetara, izvinite. Sasvim dovoljno za ličnu kartu mađarskog internacionalca Tamaša Takača. Petković. Za kratko Nikolić. Kecević. Petković. Budan kao i obično Trajković ispred Pavlovića. Pavlović je načinio prekršaj, slobodan udarac za Vojvodinu, fauliran je Branislav Trajković. Trajković je fauliran, Trajković će i izvesti ovaj slobodan udarac. 1-0 prednost Vojvodine, sasvim dovoljno za 3 boda, ali vrlo opasno u završnici, kada jedna greška može da anulira sve učinjeno u dotadašnjem toku meča. Batioja je pokušao pored trojice fudbalera Vojvodine i uspeo toliko da zadrži loptu u posedu svoga tima. Nikolić. Takač u prvom kontaktu sa loptom, a za Vojvodinu. Još će jedan igrač u ekipi Vojvodine uskoro na teren. Umesto Merebašvilija u igru će Petar Škuletić.
Izmjena igrača u ekipu Vojvodine. Iz igre izlazi broj 17, Georgije Merebašvili. Umesto njega ulazi broj 7, Petar Šuletić. Prilika i za Škuletića da u preostalih 10 minuta utakmice osjeti pravu Karađorđa, privikne i na teren i na ekipu i na izazove superligaškog takmičenja srpskog fudbala u dresu Vojvodine, naravno. Pavlović. Veliki borac je Vladan Pavlović, sumnjam da bi ostao on na zemlji na travi, da zaista nije reč o povredi koja traži lekarsku intervenciju i priliku da dr. Borko Vukosov, šef medicinske ekipe novosadskog superligaša sa fizioterapeutom Goranom Marijanom, ne utrči u teren i ukaže pomoć, prvu pomoć od odbrambenog fudbalera novosadskog tima. Što se utiska o igri Vojvodine i OFK Beograda tiče, verujem da većina poklonika fudbala neće biti zadovoljna onim što je videlo na Karađorđu u Novom Sadu. Pa ni statistički podaci koje smo upravo videli ne mogu da ulepšaju ne toliko lepu sliku, koliko je lep ambijent na Karađorđu u ovom zaista prijatnom septembarskoj večeri načinjeni navijača, njih je oko 5000. I uopšte povratak Novosađana na stadion Karađorđe u znatnoj meri inercija je nakon odličnih rezultata Vojvodine u prethodnoj sezoni. Stevanović nije uspio da prihvati loptu Bojović. Stevanović je međutim šutirao, vidjeli ste kako. Požutovan Medojević, Stevanović, desno je Vulićević, video ga je Stevanović. Evo pozicije iz koje je Vulićević centrirao kada je Vojvodina došla u vođstvo. Signalizira da je Nikolić igrao rukom, međutim sudija ostaje dosledan sopstvenim merilima i aršinima koji je uspostavio sam početka meča. Od svega samo korner, 8. po redu. 8 udaraca iz ugla za fudbalere Vojvodine, s druge strane OFK Beograd niti jedan jedini. I kao prethodnih 7 i 8. put Stevanović iz ugla. Nije se snašao kada Škuletić, pogodilo ga loptu u glavu. Pavlović. Abubakar. Pavlović se ubacio u 16-terac gostiju. Lopta za golmana Lukača. Priznanje svakako bi trebalo odati najvatrenijim navijačima Vojvodine, koji od prvog do 84. minuta sve jednakim ritmom i jednakim žarom i željom bodre svoje ljubimce, bodre fudbalera Vojvodine. Žuti karton, treći u ekipi OFK Beograda, dobio je Ivan Petrović. Pre Petrovića javno su pomenuti Rodić i Simić u ekipi OFK Beograda. U ekipi Vojvodine pak Pavlović i Merebašvili su dobili žute kartone. U skoku Takač, uz njega je bio Karan. Pavlović. Bojović se izborio za loptu, ide Stevanović. Evo pozicija da ukosi, možda uočio ga je Škuletića. Na vreme je istrčao golman Lukač i onemogućio Škuletića da duplira vojsko Novosađana. Evo još jedan put Stevanović, lep pas, lepa asistencija za Škuletića. Sve je to lepo pratio i golman OFK Beograda. Ostaje Lukač uprkos primljenom golu jedan od verovatno najbolje ocenjenih igrača ovoga meča. Bojović,
opet lopta prema Škuletiću, aut za Vojvodinu. Tri izmene u ekipi OFK Beograda. Trener Vojvodine Dejan Vukićić ima pravo na još jednu promenu igrača. Greška Lukača, Bojović, ali kako sam malo pre govorio da spada u red onih koji će biti visoko ocenjeni u red ponajboljih igrača, sad zaista možemo reći da jeste najbolji uprkos onom primjenom gola. Milan Lukač jeste pogrešio, ali pogledajte na koji način je zagradio, ugrao, pročitao Bojovića, pasao svoju mrežu i ostavio tračak nade fudbalerima u plavo-belom da u preostali 4-5 minuta eventualno anuliraju vodstvo domaćeg tima. 9. korner za fudbalere Vojvodine i 9. put u uglu Miroslav Stevanović. Karan je sada potpuno naometan, nekako se prikrao u odbrani domaćeg tima sa pozicije štopera. Karan je imao veliku priliku da postigne drugi gol za svoj tim. Nedojević i Batioja u skoku, Takač i Karan, lopta za Beograđane. Aut je izveo Pavlović, potom Nikolić, pa dalje Kecejević, na drugoj strani Pavlović, ispred njega Abubakar. Skočio je Karan, skočio je i Batioja. Nema kornera, lopta za